Predsjednik stranke Pravde i pomirenja dr. Muamer Zukorlić primio je u Novom Pazaru ambasadora Kraljevine Švedske Jana Lundina sa četvoročlanom delegacijom. Tom prilikom razmijenjeni su stavovi o općoj političkoj situaciji u Sandžaku u kontekstu sve učestalijih pojava nasilja i bezakonja sa raznih strana. Njegova ekscelencija ambasador Švedske gospodin Lundin se interesovao za rješavanje pitanja zgrade Fakulteta za islamske studije, za što je neophodno prethodno riješiti imovinsko-pravni status tog objekta na temelju zakona o vraćanju imovine te zajednice. Tokom susreta bilo je riječi o bošnjačkoj dijaspori u Evropi, posebno u Švedskoj, gdje je iskazana obostrana spremnost za saradnju u cilju podrške kulturnim i edukativnim projektima. Na sastanku sagovornici su tretirali i temu značaja vjerskog obrazovanja mladih pripadnika islama u Evropi u duhu autentičnog tumačenja islama kao svjetonazora, umjerenosti, tolerancije, dijaloga i međusobnog uvažavanja.